Dobroveče, pratite vesti radio televizije Stara Pazova. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić izjavio je da je zgrada železničke stanice Beograd centar u Prokopu, koja je svečano otvorena, veličanstveni objekat, jedna od najlepših staničnih zgrada u Evropi i veliki uspeh Srbije. Prokop je danas i simbol razlike između praznih obećanja i predanog rada, napisao je Vučić na Instagram profilu Budućnost Srbije AV. Radovi na izgradnji nove stanične zgrade u Prokopu počeli su avgusta 2022. godine sa rokom za završetak radova od 15 meseci. Povodom obeležavanja 79. godišnjice oslobođenja Beograda u Drugom svetskom ratu, ministar za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja Nikola Selaković danas je predvodio državnu ceremoniju i položio venac na groblju oslobodilaca Beograda u Drugom svetskom ratu, a ovaj dan je obeležen i nizom manifestacija u prestonici. Na današnji dan, 20. oktobra 1944. godine, Beograd je oslobođen od nemačkih okupatora u Drugom svetskom ratu. Beogradska operacija bila je jedna od najkrupnijih i najvažnijih bitaka u Drugom svetskom ratu na našem prostoru. Vence su položili i predstavnici Ministarstva odbrane i Vojske Srbije, grada Beograda, Subnora Srbije, kao i predstavnici ambasada Ruske Federacije, Belorusije, Azerbejdžana i Kazahstana. Predsednik Republike Srbije Aleksandar Vučić sastaće se sutra sa specijalnim predstavnikom Evropske unije za dijalog Beograda i Prištine i druga regionalna pitanja Zapadnog Balkana Miroslavom Lajčakom, zamenikom pomoćnika američkog državnog sekretara i specijalnim izaslanikom SAD-a za Zapadni Balkan Gabrielom Escobarom, savjetnicima za spoljnu i bezbednosnu politiku predsednika Republike Francuske i kancelara Savezne Republike Nemačke Emanuelom Bonom i Jensom Pleternerom i diplomatskim savjetnikom predsjednice vlade Republike Italije Franceskom Talom. Sastanak će biti održan u 14 časova. Ministarka poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Jelena Tanasković istakla je na svečanom otvaranju sajma poljoprivrede i prehrambene industrije OMEK u Budimpešti da raste izvoz poljoprivrednih proizvoda u Mađarsku, kao i da je postignut dogovor o izvozu srpske maline. Od 2018. godine se sa 150 miliona evra došlo na 345 miliona evra razmene u 2022. sa idejom da ove godine bude još više i svake naredne, naravno, i to ne malo više, nego da to u procentima bude ozbiljno, rekla je ministarka. Kako je navela, sa njom su na sajam došli i poljoprivredni proizvođači maline po dogovoru od pre nekoliko meseci sa ministrom poljoprivrede Mađarske Ištvanom Mnađom. Ministarstvu građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture stiglo je 54.674 prijave za priključenje na komunalnu infrastrukturu nelegalnih objekata. Od ukupnog broja prijava, više od pola je za priključenje nelegalnih objekata u Beogradu, oko 30.000. Prijavljivanje građana koji žive u nelegalnim objektima za priključenje na struju, vodu, gas, grejanje ili kanalizaciju je trajalo od 15. septembra do 15. oktobra. Litar dizela prodavaće se i narednih 7 dana po sadašnjoj ceni, dok je benzin ponovo pojeftinio za 2 dinara, saznaje RTS. Na pumpama u Srbiji litar evrodizela će maksimalno koštati 214 dinara, a benzina Euro Premium BMB 182 dinara. U 150 domova zdravlja širom Srbije ovog vikenda sprovode se preventivni pregledi štitaste žlezde. Najčešći poremećaj su poremećaj funkcije štitaste žlezde, a to su smanjen ili ubrzan rad žlezde koji prave značajne komplikacije, tako da će se radi dijagnostike poremećaja u funkciji određivati hormoni, hormon štitaste žlezde, to jest FT4, i sa druge strane TSH, hormon koji zajedno određuje kakva je funkcija štitaste žlezde, izjavila je profesorka doktorka Edita Stokić, direktorka Kliničkog centra Vojvodine. U nedelju 22. oktobra od 8 do 16 časova u Staropazovačkom domu zdravlja će se održati preventivni pregled i štitaste žlezde, takođe ultrazvučni pregled kao i određivanje nivoa hormona. Pregledi se organizuju za odrasle osobe koje ranije nisu imale detektovano oboljenje štitaste žlezde.
U hramu Svete Petke u Novoj Pazovi u nedelju 22. oktobra u okviru dana ove srpske svetiteljke biće održan koncert horova. U kulturnom programu osim hora domaćina, mešovitog crkvenog hora Sveti Vladika Nikolaj Srpski, nastupiće i gosti. Ženski hor Sveti Rafailo Šišatovački iz Kovilja i muški horski ansambl iz Sremskih Karlovaca Sveti Simeon Bogoprimac. Koncert u Novopazovačkom hramu Svete Petke počinje u 18 časova. U 11. kolu Srpske lige Vojvodine Jedinstvo iz Stare Pazove gostuje Železničar u Inđiji. Omladinac u Novim Banovcima dočekuje ekipu Beče 1918 iz istoimenog mesta, dok će Podunavac iz Belegiša snagu odmeriti sa Kabelom u Novom Sadu. U okviru Vojvođanske lige Grupa Jug u Novoj Pazovi će 11. kolo obeležiti derbi, kada će Novopazovčani dočekati fudbalere Dunava i Starih Banovaca, dok će Golubinački Jadran odigrati utakmicu u Bačkom Jarku protiv ekipe Mladosti. Sremac iz Vojke će u 11. kolu Sremske lige igrati u Višnjićevu sa fudbalerima Hajduka, a ekipa Sloge iz Krnješevaca, koja igra u okviru opštinske lige, u 11. kolu odigraće utakmicu kod kuće protiv Slovena iz Sibača. Ženski fudbalski klub Prave Dame iz Starih Banovaca nakon 7 odigranih kola imaju pauzu, a narednu utakmicu odigraće 4. novembra, kada će dočekati ekipu Heroj Polet iz Jajinaca. Od 10 ekipa, Starobanovačka zauzima 8. mesto na tabeli. Posle 3 odigrana kola u drugoj ligi Srbije, košarkaški klub Dunav iz Starih Banovaca ima 2 pobede i 1 poraz. Naredna utakmica 4. kola odigraće se u subotu 21. oktobra u Hali Park u Staroj Pazovi sa početkom u 18 časova, a rival će im biti ekipa Borca iz Zemuna. Vreme sutra toplo i vetrovito. Tokom dana toplo uz postepeno na oblačenje pre podne i sredinom dana na severu, zapadu i jugozapadu, a tokom noći i ostalim krajevima mestimično sa kišom i pljuskovima, ponegde i grmljavinom i manjim padom temperature. Najniža temperatura ujutru od 11 do 22, najviša dnevna sutra od 24 do 30 stepeni. Pratili ste vesti Radio Televizije Stara Pazova. Hvala na pažnji i prijatno veče.